Što se tiče rezultata koji su ostvareni od početka godine, u delu kriminaliteta ukupan broj registrovanih krivičnih dela je 628, što je za 2,6% više u odnosu na isti period prošle godine. Registrovano je 140 krivičnih dela sa nepoznatim izvršiocima, od kojih je rasvetljeno oko 71%. Izdvojio bih nekoliko krivičnih dela, znači imali smo jedno teško ubistvo. Tom prilikom je lišena života Sanja Manojlov, izvršilac je uhapšen i trenutno se nalazi u pritvoru. Imali smo jedno ubistvo gde je ubijen migrant od strane drugog migranta, koga smo identifikovali, ali nam je trenutno nedostupan, nalazi se u inostranstvu, i jedan pokušaj ubistva, kojom prilikom je otac pokušao da ubije dete na taj način što mu je sipao kiselinu u usta, i tom prilikom je izvršilac, koji je inače pokušao i samoubistvo da izvrši, nakon idvarske bornice uhapšen i sproveden u tužilaštvu. Ostvareni su dobri rezultati u suzbijanju krijumčarenja narkotika, odnosno manji je broj otkrivenih krivičnih dela za 17%, od 168 na 137, ali je znatno veća količina koja je zaplenjena. Tako da je prošle godine bilo 18 kg droge, a u ovoj godini do sada imamo 509 kg. Najveći broj zaplena i oduzete droge je realizovan na graničnom prelazu Gradina. Što se tiče javnog reda i mira, broj prekršaja iz oblasti javnog reda i mira je smanjen od 112 na 86, odnosno za 23%. Nije bilo težih oblika narušavanja javnog reda i mira, održan je stabilan javni red i mir i na javnim okupljanjima, iako je njihov broj znatno veći. Imamo od 294 povećanje javnih okupljanja na 325. Najveći broj takvih okupljanja jesu sportski događaj, gde i najčešće očekujemo neku problematiku već što se tiče javnog reda i mira. Bezbednost saobraćaja je takođe na znatno višem nivou u odnosu na prethodnu godinu, odnosno broj saobraćajnih nezgoda je smanjen za 12,4%, od 129 na 113. Smanjene su najteže posledice prilikom ovih saobraćajnih nezgoda, odnosno smanjen je broj povređenih i poginulih lica. Broj povređenih lica smanjen je od 114 na 76, dok je broj poginulih lica smanjen sa 3 na 2. Manji je broj nezgoda u kojima su učestvovala deca do 14 godina, od 7 na 4 je smanjenje, što ukazuje na pozitivne efekte energične edukacije dece u saobraćaju. Takođe, znatno je povećana aktivnost saobraćajnih policajaca, odnosno otkriven je veći broj saobraćajnih prekršaja, što opet direktno utiče na smanjenje broja saobraćajnih nezgoda. Policijska uprava u Pirotu trenutno ima pojačane aktivnosti koje se odnose na bezbednost u školama, odnosno zaštitu učenika i osoblja škola, aktivnosti koje se odnose na bezbednostnu problematiku vezanu za iregularne migrante i vršimo kontrolu načina čuvanja oružja u legalnom posedu i ujedno i utvrđujemo da li postoje bezbednosne smetnje kod lica za dalje posedovanje vatrenog oružja.